Premijer Kosova Albin Kurti rekao je da su 24. septembra ove godine u Banjskoj narušeni suverenitet, nacionalni integritet i bezbednost Kosova. Međutim, po njegovim rečima, policija je pokazala punu sposobnost u odbrani Kosova i to je, kako je istakao, njen najveći uspeh od proglašenja nezavisnosti. Kurti je na sednici vlade Kosova rekao da je u Banjskoj zaplenjeno oružje u vrednosti od 5 miliona evra i da je ta količina oružja bila dovoljna za stotine boraca. Është dëshmuar skenari për gjakderdhje në Kosovë. Scenario za krvoproliće na Kosovu je dokazan. Tu su se uključili i pojedinci koji su sankcionisani od Sjedinjenih Američkih Država i Ujedinjenog Kraljevstva za kriminalne aktivnosti. Oni su pod istragom naših pravosudnih institucija za krivična dela na Kosovu. Pojavljuju se rame uz rame za stolom u Beogradu i Raškoj sa predsjednikom Srbije Vučićem, upozoravajući za direktnu ulogu države Srbije u tome. Suočeni sa ovim, dokazana je izuzetna profesionalnost kosovske policije, naših bezbednostnih institucija uopšte. Njihov puni kapacitet za odbranu Republike je dokazan. Ovo je njihov najveći uspeh od proglašenja nezavisnosti. To nas čini ponosnim, sve nas i pojedinačno. Prema Kurtijevim rečima, teroristički napad u nedelju također je istakao brojne poteškoće i potrebu za većom međunarodnom saradnjom i većom zaštitom i kontrolom granice sa Srbijom. Kurti je istakao da je ovaj događaj pokazao i potrebu za oživljavanjem političkog pluralizma kod Srba na Kosovu. Pas dokumentimit të pjesmarjes në këtë sulm terorist të nënkryetarit të listës serbe Milan Radojčić. Posle dokumentovanja učešća u ovom terorističkom napadu potpredsjednika srpske liste Milana Radojčića, dokazana je još jedna stvar koja zaslužuje pažnju svih, a to je vitalni značaj oživljavanja političkog pluralizma Srba na Kosovu. Bez pluralizma nema demokratije i slobode. Kosovski Srbi moraju biti oslobođeni tutorstva Srbije. Ministar kulture Hajrulak Čeku rekao je na sednici vlade da je pravoslavni manastir Banjska u nedelju pretrpeo štetu od kako je naveo srpskih terorista i najavio pomoć u sanaciji. Ono što smo videli je da su teroristi napravili ne male fizičke štete strukturi ovog manastira. Verujem da je cilj ove grupe i njihovih nalogodavaca bio da osim fizičke štete naruše i međuverske i međuetničke odnose. Vlada Kosova do sada se bezbroj puta dokazala u zaštiti kulturnog nasljeđa, posebno kad su u pitanju pravoslavne crkve i manastiri. Samo pre 3 meseca u saradnji sa međunarodnim donatorima završili smo restauraciju 3 pravoslavne crkve. Ministarstvo kulture obezbedit će i potrebna sredstva za sanaciju štete manastira u Banjskoj. Naše profesionalne ekipe će obići manastir i proceniti štetu. To ćemo uraditi u saradnji sa svim relevantnim stranama za sanaciju. Današnja sednica vlade Kosova počela je minutom ćutanja za ubijenog policajca Afrima Bunjakua. Vlada je na sednici usvojila i odluku o dodeli 50.000 evra porodici ovog policajca, koji je ubijen 24. septembra u selu Banjska u opštini Zvečan. Za Glas Amerike iz Prištine, Budimir Ničić.